očekujem doživotno, očekujem ne samo da mu se presudi za genocid u Srebrenici, jer sud pravde je presudio i genocid je dokazan, ne može ga niko poništiti, nema gumice koja može to poništiti, ali očekujem da bude za Prijedor i za druge opštine gdje je počinjen genocid, gdje je došla njegova vojska i policija, počinila je genocid. On je glavni i odgovorni za sve što se desilo u Bosni i Hercegovini, a Ratko Mladić je izvršilac. Mi smo ovdje došli po pravdu. Da se danas izrekne pravda gospodinu Karadžiću još za 7 opština za koje je on napravio genocid u Bosni i Hercegovini. Tako da mi žrtve očekujemo pravdu. Mi se bojimo samo da ne dobijemo neko još veće razočarenje nego što smo do sad dobijali. Evo 24 godine čekamo istinu, tražimo pravdu. Danas tako Bog da bit će pravilna i pravedna presuda. Haški tribunal ne smije baciti ono unazad sve što je radio.